Povodom odluke o sklapanju javno-privatnog partnerstva za pružanje usluga za zamjenu, rekonstrukciju i održavanje dela sistema javnog osvjetljenja u gradu Užicu, koja je donesena na sednici Skupštine grada Užica 29. decembra 2022. godine, oglasili su se predstavnici gradskog odbora Srpske stranke Zavetnici, zahtijevajući ponovno sazivanje sednice Skupštine grada na kojoj će ova odluka još jednom biti razmotrena. Naime, procenivši ovu odluku kao proces koji bi iziskivao nepotrebne troškove, predstavnici ove opozicione partije zatražili su njeno povlačenje, ponudivši bolje rješenje za održavanje gradske rasvete. Davali smo predloge da to se radi u okviru našeg već postojećeg javnog preduzeća, da se angažuju nova lica i novi uređaj i mehanizacija koja je neophodna da to zaista bude na jednom vrhunskom nivou odrađen posao, a sa druge strane dosta jeftinije. U razgovoru sa predstavnicima firme iz Jagodine koja se bavi održavanjem javnog osvjetljenja, a koja je na javnom tenderu konkurisala za posao obavljanja ovog zaduženja u Užicu, predstavnici gradskog odbora Srpske stranke Zavetnici u Užicu dobili su uvid u visinu potencijalnih troškova koji bi nastali usled sklapanja javno-privatnog partnerstva sa zasad nepoznatom kompanijom. Procenivši da se kvalitetna usluga održavanja, zamjene i rekonstrukcije gradske rasvete može dobiti i za manje utrošenih sredstava, predstavnici ove partije predviđene troškove okarakterisali su kao nepotrebne. S obzirom da nam se firma Feman iz Jagodine obratila sa svojom dokumentacijom i sa svojim zahtjevom za zaštitu prava koje je podnela zbog toga što smatra da je narušeno njeno pravo na konkurenciju, na konkurisanje na samom ovom postupku u procesu tendera i da se pojedine firme protežiraju na račun ostalih koje mogu posao da završe na mnogo jeftiniji način. Šteta koju bi grad Užice zbog toga imao je 897 miliona dinara ili ti prevedeno u evre 7,5 miliona evra. Povodom nastale situacije u vezi sa javnom nabavkom za izbor privatnog partnera za pružanje usluge za zamjenu, rekonstrukciju i održavanje dela sistema javnog osvjetljenja, oglasili su se predstavnici gradske uprave, navodeći da su sve propisane procedure ispoštovane u potpunosti. Imajući u vidu da sam postupak javne nabavke nije okončan, to jest da nije izabran privatni partner, u ovom trenutku ne može se govoriti o ceni koštanja predmetne usluge. U konkretnom slučaju, u toku postupka pre isteka roka za podnošenje ponuda, potencijalni ponuđač podneo je zahtjev za zaštitu prava. Postupljeno je u skladu sa članom 220 stav 1 tačka 2 Zakona o javnim nabavkama i odgovor na zahtjev uz kompletnu dokumentaciju dostavljen je Republičkoj komisiji za zaštitu prava u postupku javnih nabavki na dalje postupanje. Odluku o podnetom zahtjevu donosi Republička komisija shodno članu 226 pomenutog zakona. Imajući u vidu prethodno navedeno, postupak je suspendovan do donošenja odluke Republičke komisije za zaštitu prava. Također iz gradske uprave posebno ističu obavezu da se postupa u skladu sa članom 188 Zakona o javnim nabavkama koji propisuje da je zabranjena upotreba javnih ovlaštenja i javno istupanje radi uticaja na tok postupka i donošenje odluke Republičke komisije za zaštitu prava.